Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. Vrednost novog investicionog ciklusa u projekte infrastrukture u Srbiji je veća od 8 milijardi evra, izjavila je danas potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, koja se sastala sa misijom Međunarodnog monetarnog fonda, koju predvodi šef misije Jan Kees Maarten. Mihajlovićeva je posle sastanka novinarima rekla da ove godine počinju projekti u okviru novog investicionog ciklusa vredni oko 5,2 milijarde evra, a sledeće godine i projekti čija će vrednost biti 3,5 milijardi evra. Istakla je da, posebno u poslednje tri godine, građevinarstvo i saobraćaj daju najveći doprinos rastu bruto domaćeg proizvoda u Srbiji, te da zbog toga dobijamo pohvale MMF-a. Mihajlovićeva je novinarima prenela da je glavna tema razgovora na sastanku sa misijom MMF-a bilo upravljanje javnim investicijama u saobraćajnoj infrastrukturi i novi projekti koje Srbija započinje. Radiće se, kaže, i autoput od Sremske Rače do Kuzmina, kao i autoput Ruma-Šabac i brza saobraćajnica Šabac-Loznica, a kaže da novi investicioni ciklus u infrastrukturi obuhvata i ulaganja u dalju reformu železnice. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić razgovarala je danas sa pomoćnikom direktora USAID-a za Evropu i Evroaziju Brokom Birmanom o nastavku saradnje i planiranim USAID programima pomoći namenjenim Srbiji. Brnabićeva je izrazila zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom i iskazala zahvalnost na razvojnoj pomoći USAID-a koja doprinosi razvoju kapaciteta potrebnih za dostizanje evropskih standarda i olakšavanje procesa evropskih integracija Srbije. Premijerka je prenela da je Srbija zainteresovana za unapređenje ekonomske saradnje sa Sjedinjenim Američkim državama u svim oblastima od zajedničkog interesa. Birman je istakao da je USAID posvećen daljoj saradnji sa Srbijom i najavio nova sredstva za projekte u Srbiji u iznosu od 25 miliona dolara. On je dodao da su USAID programi pomoći Srbiji važan deo višegodišnjeg partnerstva SAD-a i Srbije. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević najavio je stimulacije za zaposlene u centrima za socijalni rad i poručio da njihov rad mora da bude vidljiviji i cenjeniji, a uslovi rada bolji. Posao koji obavljaju zaposleni u centrima za socijalni rad je odgovoran, težak, zahtevan i obuhvata mnogo oblasti, ocenio je Đorđević i najavio da će se ministarstvo založiti da se zaposlenima u centrima koji danonoćno radi i suočavaju se sa raznim problemima povećaju plate. Prema rečima ministra, od sledeće godine, kada svi centri i ustanove socijalne zaštite budu efikasni, radile u sistemu Trezora, kada budu još bolje planirali, budžetirali i na kraju trošili, kada bude izvršena reorganizacija centara, uslovi rada sigurno će biti na višem nivou, ljudi će biti zadovoljniji, a njihov rad efikasniji. Ministar je takođe naveo i da će se ovakvi sastanci na kojima zaposleni u centrima za socijalni rad mogu da predstave svoje eventualne probleme kroz razgovor sa nadležnima održavati kao i do sada kontinuirano kako bi se zajednički pronašla adekvatna rešenja. Povodom nedelje Crvenog krsta Vojvodine, koja se održava od 8. do 15. maja pod sloganom Ljubav, predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović upriličio je danas prijem za predstavnike i volontere Crvenog krsta Vojvodine. Mirović je ovom prilikom istakao da ove organizacije i ljudi ne zaslužuju samo poštovanje, nego i divljenje, pre svega volonteri. U prethodne tri godine povećana su izdvajanja za redovan rad Crvenog krsta Vojvodine sa 10 na 15 miliona dinara, a ove godine izdvojeno 18 miliona dinara, istakao je Mirović i dodao da je pokrajinska vlada opremila i ustanove Crvenog krsta i odmarališta u Vršačkom Bregu i Bačkom Monoštoru, koje koriste deca iz ugroženih porodica. Oko 50 mladih volontera, još toliko malo starijih, na raspolaganju su Staropazovačkom Crvenom krstu, čiji je cilj postojanja da pomogne onima kojima je to najpotrebnije, a u Staropazovačkom Crvenom krstu ističu da su u prethodnom periodu pojačali obroke namenjene korisnicima narodne kuhinje. Na republičkom takmičenju ispoznavanja književnosti pod nazivom Književna olimpijada, koja je u nedelju održana u Sremskim Karlovcima, Slobodan Bako, učenik treće godine, zauzeo je drugo mesto sa 19 bodova i time obezbedio prohodnost za upis bilo kog fakulteta na kom se polaže srpski jezik i književnost bez polaganja prijemnog ispita. Ivonu Krivošija iz četvrte godine samo je jedan tačan odgovor delio od osvajanja trećeg mesta. Mentor pomenutih učenika je profesorka srpskog jezika i književnosti Sandra Fabija. Dejna Domonji i Jana Jašo, učenice 8. razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove, osvojile su treće mesto na republičkom takmičenju iz srpskog jezika kao nematernjeg. Takmičenje je održano juče u Novom Sadu, a obe učenice su se za takmičenje pripremale sa svojim profesorom srpskog jezika Savom Đurđevićem.
Muzički spektakl, gostovanje Beogradske filharmonije u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održat će se sutra, 14. maja u 20 sati. Veliki broj profesionalnih muzičara i svi instrumenti simfonijskog orkestra pod dirigentskom palicom Aleksandra Kojića izvodit će dela klasične umetnosti u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Program otvara jedna od najpoznatijih kompozicija svih vremena, Mozartova Mala noćna muzika, a krunišu Elgarove Enigma varijacije. Na sceni će biti oko 70 članova Beogradske filharmonije, a posebnu poslasticu predstavlja nastup zamenice koncertmajstora filharmonije violinistkinje Ksenije Milošević. Ona će u ulozi solistkinje zajedno sa svojim kolegama odsvirati Mozartov koncert za violinu i orkestar broj 2. Gostovanje Beogradske filharmonije u Staroj Pazovi okarakterisan je kao događaj decenije. Nastupajući izvan matičnog kolarca, Beogradska filharmonija širi svoju publiku sa željom da klasična muzika bude dostupna svima. Koliko je interesovanje publike govori činjenica da su besplatne karte podeljene u samo 2 dana. Iz Centra za kulturu najavljuju da će biti obezbeđena i dodatna sedišta. Inicijator ovog velikog kulturnog događaja je magistar kontrabasa Vojčanin Ljubinko Lazić, organizator Staropazovački centar za kulturu, generalni pokrovitelj opštine Stara Pazova, dok je medijski pokrovitelj Radio Televizije Stara Pazova. Dečija predstava So vredniji od zlata Staropazovačkog art centra Hleba i igara plasirala se na 62. pokrajinsku smotru dečijeg scenskog stvaralaštva Majski susreti, koja će se održati od 14. do 16. maja u kulturnom centru Lukijan Mušicki u Temerinu u organizaciji Saveza umetničkog stvaralaštva Vojvodine i opštine Temerin. Predstava je na programu prvog festivalskog dana i igra se u 12 časova i 30 minuta. U okviru trodnevnog programa biće prikazano 13 predstava iz Bačke Topole, Stare Pazove, Sremske Mitrovice, Novog Gitebeja, Inđije, Pančeva, Kleka, Pećinaca, Bača, Kovina, Bačke Topole, Crvenke i Kule, koje su se u konkurenciji od 38 predstava u svim delovima Vojvodine odlukom profesora i samostalnog stručnog saradnika na katedri za glumu Akademije umetnosti u Novom Sadu Miljana Vojnovića izborile za plasman na viši rang takmičenja. Svečano otvaranje festivala je sutra, 14. maja, dok je dodela nagrada zakazana za četvrtak, 16. maj, u 17 časova, uoči koje će se prikazati kratki filmovi o radionici dramske grupe Cekom iz Zrenjanina i radionice dečije drame Gradskog pozorišta iz Rume. Omladinec iz Novih Banovaca osvojio je titulu prvaka Srbije u konkurenciji juniorki, pošto je trijumfovao na finalnom turniru prvenstva Srbije 2019, koji je danas završen u dvorani Impuls u Beogradu. Omladinec je u finalu savladao Partizan sa 3-2. Treće mesto je zauzeo Beograd, koji je u utakmici za bronzanu medalju pobedio Vizuru sa 3-1. Za MVP igrača proglašena je Vanja Savić iz Omladinca, koje je priznanje uručila reprezentativka Srbije Brankica Mihajlović. Na svetskom prvenstvu u Zagrebu u Fit Kidsu deca iz Novih Banovaca osvojila su 5 zlatnih medalja. Nina Đokić i Helena Salić osvojile su zlatne medalje u kategoriji do 7 godina, dok je Zlatko Mrđić osvojio zlato. Mihajla Turajlić i Nađa Đokić osvojile su 4. mesto u veoma jakoj konkurenciji. Na svetskom prvenstvu u Fit Kidsu takmičilo se 1000 dece iz 50 zemalja. Sutra oblačno i svežije, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, najviša dnevna temperatura od 17 do 22 stepena. Republički hidrometeorološki zavod je upozorio da se tokom noći sutra i u noći ka sredi u većini mesta očekuju obilnije padavine, da će ukupna količina padavina biti od 20 do 40 mm lokalno i oko 60 mm po metru kvadratnom. Informacijom o vremenu završamo vesti i vama hvala na pažnji i prijatno večer.